Poštovani građani Crne Gore, dužnost mi je da vas obavijestim da danas nisam prisustvovao sjednici Vijeća za nacionalnu sigurnost, jer nisam želio da dajem legitimitet izboru Raška Konjevića za koordinatora svih službi bezbjednosti. U životu i u politici se uvijek treba rukovoditi principima. Identičan stav i odnos sam imao i prema posljednje zakazanim sjednicama Vijeća za nacionalnu sigurnost koje je sazivao bivši premijer Zdravko Krivokapić, želeći da u tom trenutku kroz zloupotrebe službenog položaja i prevlast u bezbjednosnom sektoru ostane koji dan duže na svojoj funkciji. Treba li podsjećati da je Raško Konjević zajedno sa Rankom Krivokapićem i Draginjom Vuksanović poražen na izborima 30. avgusta 2020. godine. Treba li podsjećati da su u izbornoj kampanji javno, glasno i jasno saopštavali da će praviti postizborne koalicije i aranžmane sa Milom Đukanovićem i Demokratskom partijom socijalista. I treba li na kraju podsjećati da su zbog te svoje politike osvojili dva mandata. Dva mandata koja su dovela do sukoba u Socijaldemokratskoj partiji koji i dan danas traje, jer i Raško Konjević i Ranko Krivokapić kao novopečeni ministri na svaki način pokušavaju opstruirati i zaustaviti Draginju Vuksanović u njenoj namjeri da bude predsjednički kandidat za izbore 2023. godine i vođa takozvanog belvederskog bloka. Ulazak Raška Konjevića i Ranka Krivokapića u vladu Dritana Abazovića nije rezultat narodne volje. To je rezultat čajanki i dugočasovnih i dugodnevnih razgovora u atlatskom klubu kojim je doskora upravljao Savo Kentera iz Momišića uz prisustvo nekoliko visokih funkcionera CIA i ambasadora zapadnih zemalja. Na tim sastancima je dogovoreno da Ranko Krivokapić iz švercovane penzije postane ministar vanjskih poslova, a Raško Konjević ministar odbrane, kako bi se već sad počela stvarati jedna anticrnogorska, antisrpska i antidemokratska osovina protiv tekovina 30. avgusta i izborne volje građana. Upravo je u tom atlatskom klubu na predlog Ranka Krivokapića Savo Kentera izabran za vršioca dužnosti Agencije za nacionalnu bezbjednost. I gola je neistina, da ne kažem laž, da je Savo Kentera izabran na sjednici vlade, jer je odluka o njegovom imenovanju donesena u atlantskom klubu uz prisustvo zapadnih ambasadora i visokih oficira CIA. I upravo u tom trouglu koji sam nazvao i koji zovem 3K, Krivokapić, Konjević i Kentera, su otpočele po znacima navoda reforme u Agenciji za nacionalnu bezbjednost kroz imenovanje na načelničke pozicije Miloša Vujisića, Dejana Tomovića, Danila Grozdanića, Aleksandre Saške Samardžić, a kao vrhunac imenovanja je i novi načelnik kontraobaveštajne zaštite Drago Spičanović i načelnik obaveštajnog sektora Rašo Ivanović. Bolje da su bagerima Bemaksa srušili Agenciju za nacionalnu bezbjednost,
nego što je došlo do ovih imenovanja kojima su kumovali i dali direktne naloge Savu Kenteri, Raško Konjević i Ranko Krivokapić. Zato želim pred čitavom crnogorskom javnošću da pozovem predsjednika Vijeća za nacionalnu sigurnost i premijera Crne Gore Dritana Abazovića da iskoristi svoje mehanizme i provjeri da li je recimo ovaj Miloš Vujisić preko jednog člana svoje familije povezan sa ogrankom Kavačkog klana u Beogradu. Da li je načelnik obavještajnog sektora Rašo Ivanović posebno nagrađen tim imenovanjem jer je bio insajder svih tekstova koje je objavljivalo jedno režimsko štampano glasilo. Da li je Rašo Ivanović jednom članu Odbora za bezbjednost i odbranu svakodnevno referisao šta se dešava u Agenciji za nacionalnu bezbjednost uz jutarnju kaficu i da li je jedan visoko pozicionirani funkcioner tužilaštva lobirao za imenovanje i pozicioniranje Raša Ivanovića za mjesto načelnika u obavještajnom sektoru. Da li je ovaj Drago Spičanović, osim što mu se Milo Đukanović javio kao Bog, imao ili ima neke veze sa švercom cigareta u Luci Bar? Da li je ovaj Danilo Grozdanić bio osumnjičen kao glavni operativac u protivzakonitom prisluškivanju mitropolita Amfilohija i njegovom praćenju bez ikakvog naloga? Da li je ovaj Dejan Tomović, ako se bude vratio na mjesto načelnika tehnike, u stvari čovjek za čijeg se bivšeg mandata su se vršila sva nelegalna prisluškivanja telefona i koji je morao dati nalog da se ta prisluškivanja rade? Da li je taj Dejan Tomović po nalogu Dejana Peruničića obrisao sve tragove iz prisluškivanih telefona prije oktobra 2020. godine i da li je tačno da u sistemu ne postoji ni jedan trag rada za praćenje mobilne telefonije nakon oktobra 2020. godine? Da li je ova Aleksandra Saška Samardžić, koja je bila u sektoru analitike, po nalogu Dejana Peruničića istovremeno bila i zadužena da sastavi sva pisma pod pseudonimom profesionalac? Sve su ovo pitanja na koja mora da se dobije odgovor i zbog ugroženog bezbjednosnog sistema u Crnoj Gori, ali i zbog brutalnih zloupotreba Agencije za nacionalnu bezbjednost i u ovom periodu kada je na njenom čelu Savo Kentera i u periodu kada je bio Dejan Vukšić, a posebno u periodu kada je bio Dejan Peruničić, koji se već suočava sa nekoliko sudskih procesa, ali nikako da se pojavi u sudu. Zato u ime Demokratskog fronta želim da najavim da će naš klub poslanika podnijeti i predložiti na potpis i ostalim klubovima poslanika koji imaju isti odnos prema ovoj problematici interpelaciju o radu Raška Konjevića u bezbjednosnom sektoru. Više je nego očigledno da je upravo Raško Konjević zajedno sa Rankom Krivokapićem, koristeći Sava Kenteru, otpočeo privatizaciju Agencije za nacionalnu bezbjednost, ali istovremeno njenu eroziju i
urušavanje. Pošto neke kolege ovih dana intenzivno najavljuju parlamentarne istrage oko Belvedera, kao da se radi o Vučijem Dolu, Fundini ili Bregalnici, i mi ćemo da najavimo parlamentarne istrage o dešavanjima iz 2015. i 2016. godine, posebno iz 24. oktobra 2015. godine, kada je tada krvavi ministar unutrašnjih poslova Raško Konjević komandovao akcijom razbijanja mirnih protesta Demokratskog fronta i slobodnih građana koji su tražili prelaznu vladu. Tražit ćemo parlamentarnu istragu i o tome ko je i kako montirao državni udar, ne bi li se ukrala pobjeda Demokratskom frontu, smanjila izlaznost, kako bi Demokratska partija socijalista uz pomoć svojih satelita obnovila vlast i otpočela jednu sudaniju onima koji su se borili za demokratiju i za slobodne izbore. Tako da treba da znaju svi oni koji misle da će moći kroz ovakve vidove zloupotreba institucija da dođu do realizacije političkog cilja, a nemaju podršku građana, a sve i da je imaju, to je protivno Ustavu i zakonu, će naići na ozbiljan otpor Demokratskog fronta. I neka niko ne sumnja u našu privrženost i spremnost da kroz vaninstitucionalne metode djelovanja srušimo ovakvu vladu koja je nastala u Atlantskom klubu uz studene ili vrele čajeve i nadzor visokih oficira CIA i zapadnih ambasada, stvarajući od Crne Gore jedan protektorat, jednu koloniju koja polako gubi svoj civilizacijski, duhovni i društveni identitet. Spremni smo, ponavljam, na svaki vid institucionalne borbe i čekamo okidač za početak te borbe. I naravno, pružamo ruku saradnje i saveza svim političkim subjektima koji žele da se vaninstitucionalno suprotstavimo ovakvim anomalijama koje postaju pravilo, i naravno svim slobodoumnim građanima, pokretima, nezavisnim intelektualcima i onima kojima je poštovanje Ustava i zakona na prvom mjestu. Dakle, Demokratski front će podnijeti interpelaciju o radu Raška Konjevića i inicirati parlamentarne istrage o dešavanjima u 2015. i 2016. sa posebnim osvrtom na ulogu krvavog ministra unutrašnjih poslova Raška Konjevića, aktuelnog predsjednika države Mila Đukanovića, bivšeg premijera Duška Markovića i bivšeg predsjednika Skupštine Ranka Krivokapića. Niti smo zaboravili, niti smo prostili, niti ćemo odustati, a najmanje ćemo se povući pred njima.